Muamer Zukorlić, akademik, Novi Pazar, Jahija Petahović, univerzitetski profesor. Pehratović, oprostite. Univerzitetski profesor, Novi Pazar. Amela Zornić, univerzitetski profesor, Novi Pazar. Zoranić. Amela Zoranić, univerzitetski profesor, Novi Pazar. Edith Džerbić, profesor, Novi Pazar. Ismet Bihorec, Iman, Novi Pazar. Nova dva, oprostite, stvarno. Ismet Bihorec, još jednom, Iman, Nova Varoš. Nadira Dacić, Nadir Dacić, doktor filoloških nauka, Prijepolje, Hamza Halilović, diplomirani historičar, Hamza Halilović, diplomirani historičar umjetnosti, Novi Pazar. Ženica Bogućanin, socijalista, specijalista,